Dobrodošli na kanal Pravoslavlje 888. Interparlamentarna skupština pravoslavlja pozvala je 2. novembra 2022. godine UNESCO da proglasi Svetu Sofiju u Istanbulu spomenikom u opasnosti. Maksimos Karakopoulos, generalni sekretar Skupštine, saopštio je to u sredu grčkom TV kanalu ERT1. Tražili smo da se proglasi da se spomenik nalazi pod opasnošću nestanka, rekao je generalni sekretar Interparlamentarne skupštine pravoslavlja. Prema njegovim rečima, organizacija je UNESCO dostavila dosije sa izveštajima stranih medija, uglavnom turskih, koji skreću pažnju na štetu nanetu Svetoj Sofiji u Istanbulu. Sveta Sofija je u opasnosti, a sami Turci već govore o tome. To govore turski arheolozi, to govore turski mediji, rekao je Karakopoulos. U publikacijama koje je naveo, posetioci hrama, koji je po nalogu turskog predsjednika Redžepa Tajipa Erdogana pretvoren u džamiju, ispisuju grafite po zidovima, grebu zidove oštrim predmetima i odnose komade pozlate. Istovremeno, kako navode lokalni mediji, vlasti ne pokušavaju da to spreče. Prema ekspertima, ako se nastave masovne posete Svetoj Sofiji desetine hiljade muslimana, do 2050. godine hramu preti urušavanje. Nesveto pretvaranje Svete Sofije u džamiju nije samo uvreda istorijske istine, već i direktna pretnja spomeniku, rekao je Karakopoulos i sa žaljenjem dodao da reakcija međunarodne zajednice do sada nije bila onakva kakva se očekivala, a to podstiče dalji vandalizam i podriva prestiž međunarodnih organizacija. Međunarodna organizacija ne može da posmatra uništavanje takvog spomenika, a da ništa ne uradi, a mi smo tražili da se intenziviraju aktivnosti UNESCO-a, rezimirao je šef Interparlamentarne skupštine pravoslavlja. Interparlamentarna skupština pravoslavlja okuplja političare iz 20 zemalja koje predstavljaju parlamentarne delegacije, među kojima su i pravoslavni delegati. Sedište skupštine je u Atini.